Klub grada Pirota po 65. put okupio je ove godine 10 ekipa iz gradske i okružne lige. Takmičenje na koje smo svi mi ponosni, takmičenje koje su pokrenuli pre 65 godina List Slobode i veliki zagubljenici u fudbal kao najvažniju sportsku stvar na svetu. I evo ja koristim priliku da svima vama zahvalim zato što i vi ste deo generacije koja je ugradila sebe, dakle ovo važno takmičenje za nas klub grada Pirota koji se organizuje pod pokroviteljstvom Skupštine grada Pirota i kao što znate finalna utakmica se igra na dan na slavu grada Pirota, dakle 28. augusta. Ove godine imamo 10 fudbalskih klubova koji su se prijavili za takmičenje. Dva fudbalska kluba su iz gradske fudbalske lige i 8 fudbalskih klubova koji su iz okružne fudbalske lige. Prema propozicijama takmičenja, ako je manje od 16, onda će ekipa u prvom kolu izvući će se onoliko ekipa koliko je potrebno da se dobije, dakle do drugog kola 8 ekipa. Dakle, večeras izvlačimo dva para. Utakmice se igraju već sledećeg vikenda. Domaćin, kao što znate iz propozicije, ali da se podsjetimo, klub nižeg stepena takmičenja, bez obzira da je na redosled izvučeno para. Klub koji je dva puta uzastopno bio gost, u sledećem kolu mora biti domaćin. Izvlačenje za sledeće kolo Kupa grada Pirota obavit će se u prostorijama Fudbalskog saveza grada Pirota i Fudbalskog saveza Pirotskog okruga. Ove godine fudbalski klub Senjan brani trofej pobednika Kupa grada Pirota i još jednom čestitam svima vama na prijavi za klub grada. Ovo je prilika isto i da sumiramo neke rezultate koje smo ostvarili tokom protekle takmičarske sezone na koje smo jako ponosni. 6 klubova je igralo zonu istok sa teritorije Fudbalskog saveza Pirotskog okruga i Fudbalskog saveza grada Pirota. Izuzetno takmičenje i u okružnoj i u gradskoj fudbalskoj ligi. Fudbalska porodica naša bit će bogatija za još jedan fudbalski klub od ove nove takmičarske sezone 2022-2023. Rukovodstvo oba saveza zajedno pre svega sa vama koji vodite fudbalske klubove radi svake godine na unapređenju rada fudbalskih klubova i funkcionisanja. Ono što je novina, što treba javnost pirotska da zna, da od ove takmičarske sezone 2022-2023 i klubovi koji se takmiče u gradskoj ligi prelaze na Komet sistem. S druge strane, želim takođe i da se zahvalim i sudijskoj i trenerskoj organizaciji, ali pre svega i lokalnim samoupravama koji podržavaju sve ove aktivnosti tokom svih ovih godina i naravno na zadovoljstvo pre svega svih ljubitelja fudbala u Pirotu.